Imam već par godina sumu novca, 1000 KM, za nedaj Bože, tako je napisano, za dženazu, jesam dužan dati na to zekjat. Postoje dva stava kada je u pitanju određivanje nisaba, pa Allah najbolje zna. Ja sam stava da se nisab određuje u današnje vrijeme po zlatu, tako da 1000 maraka ne potpada nikako pod pojam nisaba, tako da insan koji ima 1000 maraka, Allah najbolje zna, ne potpada pod pojam bogata insana na kojih se odnosi obaveza zekijata. Tako da insan koji znači nema, nije dostigao ni sab, ni sab koji je određen po znači vrijednosti zlata, takav insan nije obavezan da daje zekijat. U ovom slučaju hiljadu maraka nije obavezno insanu da izdaja zekijat na njih.